Poreska uprava je saopštila da se počeo od 24. januara ove godine prijavljivanje poslovnih prostorija i prostora vrši isključivo u elektronskom obliku preko portala Poreske uprave na obrascu e-PIPP, prijava za evidentiranje poslovnog prostora i poslovnih prostorija u kojima se skladište, odnosno smeštaju dobra kao i prostora i prostorija u kojima poreski obveznik obavlja delatnost. Prijava e-PIPP podnosi se posebno za svaki prostor i prostoriju koja se nalazi van prijavljenog sedišta pravnog lica preduzetnika, odnosno prebivališta, boravišta fizičkog lica pre početka njihovog korišćenja. Pored činjenice da cene kvadrata konstantno rastu i da su one na nivou pojedinih evropskih metropola, u potrazi za novim proizvodima na tržištu se pojavljuje sve više trendova i koncepata koji se godinama unazad mogu vidjeti u Njujorku, Tokiju, Londonu. Tako se i koncept mikrostanova pojavio i kod nas. Tako su u poslednje vreme učesnicima na tržištu za oko zapali takozvani mikrostanovi površine do 30 kvadrata i koji se u Beogradu prodaju po osetno većim cenama od prosečnih za lokaciju na kojoj se nalaze, ne ispod 3000 evra po kvadratu gde god da se nalaze u širem centru grada. Visoke temperature u decembru i u prvim danima januara loše utiču na pšenicu i druge ozime vrste. Blaga zima ne pogoduje ni voću, pa bi ovakve vremenske prilike mogle da ugroze ukupne prinose domaćih proizvođača. Prošle jeseni upravo je pšenica zauzela najveće površine. Nezvanično se pominje da je žito, zato što se pokazalo da bolje podnosi klimatske promjene, zasejano na površini između 700.000 i 730.000 hektara, što je do 100.000 hektara više nego 2021. godine. Setva je trajala čak do prve polovine decembra, a pšenica, koja je posejana kasnije, sada je u boljem stanju, napominju stručnjaci. Zvanični srednji kurs jeste 117,37 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Kina je počela da kupuje i retke vrste ruske nafte, a takvo preusmeravanje poslovanja kineskih energetskih firmi moglo bi da dovede do smanjenog obima uvoza iz Iraka. Kina uvozi široku paletu ruske sirove nafte, uključujući manje poznatu sortu Arko, baš u trenutku kada taj azijski i svetski div udvostručuje kupovinu ovog energenta. Trgovci veruju da bi ta kupovina mogla da istisne pojedine bliskoistočne barele poput iračke Bashrah Heavy nafte.